Dan posvećen Vaskrsenju Hristovom. 5. novembra po novom, a 23. oktobra po starom kalendaru. Pravoslavna crkva molitveno se seća svetog apostola Jakova, prvog episkopa Jerusalimskog. Oče je jedinorodno je Bog slovo, prišeće k nam posljednji jadni, Jakove božestvene, prvogotja pokaza Jerusalimljan pastija i učitelja, i vjernog ostrojitelja tajnstav duhovnih, tjem že tja sič tim apostole. Prema predanju, pravedni Josif Obručnik je pred kraj svog ovozemaljskog života razdelio imanje svojim sinovima, rođenim u braku sa prvom ženom. Velika mu je želja bila da jedan deo ostavi i Gospodu Isusu Hristu, sinu presvete Djeve Marije, koji je tada bio još malo dete. Braća su se usprotivila ovome, ne smatrajući Isusa svojim bratom. Jedino je Jakov, koji je bio veoma privržen malom Isusu, razumeo očevu odluku i ponudio deo svog nasledstva Marijinom sinu. Jakov, zvani brat gospodnji, išao je sa presvetom Djevom i Josifom u Misir, onda kada je Irod tražio da ubije novorođenoga bogomladenca. Gospod Hristos se posle dobrovoljnog stradanja i vaskrsenja javio bratu Jakovu odvojeno od drugih apostola, što nam svedoči apostol Pavle u svojim poslanicama. Jakov, jedan od 70 apostola, bio je prvi episkop Jerusalimske crkve, majke svih hrišćanskih crkava. Rukovođen Duhom Svetim, Jakov je sastavio i napisao svetu liturgiju, koja je kasnije poslužila kao osnova liturgijama svetog Vasilija Velikog i svetog Jovana Zlatoustog. Starajući se predano u Jerusalimu o stadu Hristovom, pravedni Jakov je mnoge Jevreje uputio na put hrišćanstva. Zbog vrlinskog života, sveti Jakov je uživao veliko poštovanje svih, ne samo vernih, nego i nevernih. I sami prvosveštenici jevrejski nazivali su ga pravednijim od svih. Apostol Jakov stradao je na dan praznovanja jevrejske pashe, dok je sa krova Jerusalimskog hrama govorio okupljenom narodu o Gospodu Isusu Hristu, Sinu Božijem i istinitom Mesiji. Razgnevljeni fariseji su ga zbog toga kamenovali. Nakon više od 30 godina episkopstvovanja u Jerusalimu, sveti Jakov se u 66. godini preselio u Carstvo Nebesko. Vernima je ostavio sabornu poslanicu koja je uvrštena među novozavetne knjige.